Porodica, rukovodstvo opštine i fudbalskog kluba Kolubara minutom ćutanja odali su poštu Jovanu Lazareviću, velikom čoveku, prijatelju i požrtvovanom saradniku koji je čitav svoj život posvetio fudbalu i Kolubari. Jovan Lazarević rođen je u Šopiću 1934. godine, gde nakon Drugog svjetskog rata započeo svoju fudbalsku karijeru u fudbalskom klubu Šumadija. Nakon kratke igračke karijere, dres je zamenio sudijskim dresom. Obraćajući se prisutnima, predsjednik opštine Lazarevac Bojan Stević govorio je o životu i radu Jovana Lazarevića, koji je svoj životni vek proveo u fudbalu. Plaketa Fudbalskog saveza Srbije, koju je Jovan Lazarević dobio, pokazatelje njegovih kvaliteta i ljudskih osobina, rekao je Stević. Teško je reći bilo šta, bez obzira na možda rećemo njegovu starost i njegove godine. Čovjek koji je cijelo svoj životni vek proveo uz fudbalski klub Kolubaru i uz decu koja su ponikla u tom fudbalskom klubu Kolubari. Imao sam čast da nastupam u omladinskom pogonu dok je bio predsjednik, a zatim i kada je Kolubara ostvarivala svoje rezultate, drugo vraćanje u drugu ligu, odnosno sadašnju prvu ligu Srbije 90. godina, kao i da predsjedavam skupštinom kada sam biran prvi put za predsjednika fudbalskog kluba Kolubare 2012. godine. Ovdje je određen broj ljudi iz mera zbog epidemioloških, inače ova sala bi bila mnogo, mnogo punija, dosta ljudi zvalo, interesovalo se kad i da li može dođi da prisustuje, što je pokazati koliko je on bio veliki čovjek i koliko je zadužio pre svega fudbal na teritoriji opštine Lazarevac. Sama plaketa Fudbalskog saveza Srbije koju je dobio pre 14-15 godina pokazatelj je njegovog kvaliteta i ljudskih osobina i posvećenosti fudbalu, a kažem pre svega fudbalskom klubu Kolubari. Sam ovaj splet i ovaj nesrećni događaj gdje se danas opraštamo njega, gdje je veliki broj ljudi koji su svoj životni vek proveli u fudbalskom klubu Kolubari kao igrači, treneri, rukovodioci, predsjednici i određen broj predsjednika, počeo Brane, Čitamiće, Žace, mene, je pokazatelj i sadašnjeg rukovodstva da je to neko poštovanje naše prema njemu. Kao što reče Kaća, ostaje žal što možda nije dočekao da pristoje na prvoj utakmici u Superligi Srbije njegove Kolubare, ali sigurno da je dočekao i da je znao da smo ostvarili taj plasman u Superligu posle 102 godine i kako volim da istaknem, Kolubara je mnogima u srcu, nekima nije, ali niko ne može da ospori značaj fudbalskog kluba koji ljudi koji vole fudbal i taj klub znače šta znači ljubav prema Kolubari, a to je najbolji pokazatelj Jove Lazarević. Nekadašnji predsjednik fudbalskog kluba Kolubara Zoran Marković govori o svom 40-godišnjem poznanstvu i prijateljstvu sa Jovanom Lazarevićem i njegovoj bezuslovnoj ljubavi prema Kolubari. Ja ga poznajem preko 40 godina i to poznanstvo je bilo uglavnom vezano za fudbal. Sam se doselio 81. godine u Lazarevac, on je pozvao u komitet i u komitetu. Kad ti mali nešto znaš o fudbalu, tamo ja se bavio kao neki sekretar u Lajkovcu, ajde da dođeš vamo. I onda me uključio u Kolubaru, ta ste vi većina ovdje prisutnih dica su Majko, Dragan, bili fudbaleri, to je bio jedan izuzetno kvalitetan, snažan, organizovan klub sa izuzetnim igračima, mislim, o tome je suvišno pričati. Šta je on značio za klub sam, za igrače, za sve, ja nemam potrebe da pričam, svima je to jasno. Menjali su se razni predsjednici u klubu, dok je on bio u moći, što se kaže, ali on je uvijek bio siva eminencija kluba, znači uvijek je stajao iza kluba i to su svi znali. Imam utisak da, pored porodice, nije imao, kad pogotovo dok su penziju drugog života, nego Kolubara. Kad je Kolubara upala u nekakav problem, 11. godine, Pera Đurović pokojnja i on se našao na sahrani na grobu gore. I ja sam mu prišao da ga pozdravim i on kaže meni, jesi ti čuo da je klub da je gore na stadionu problem i telefon isključen, šta ja znam, nema para, nema. Pa rekao nisam, kaže znam da vidim Dragana Grčića, znam da ima neki problema, ali
ajde, molim te, vidi, uključi se, ti to možeš, skupi ljude, nekog, ovo, ono, i onda sam ja tražio ko je predsjednik skupštine Periši i tad smo organizovali sećac, ono, skupštinu i nešto pokušali da napravimo. Posle 3-4 mjesec dana što sam preuzeo klub, došla na informacija da je klub ukinut. Znači, doneto rješenje o prestanku postojanja kluba, pisanja iz registra. I ja 3 dana, pravda, ga niko nisam smeo da kažem. I prvo kome sam rekao na igralištu bio je on. U kratkom i emotivnom govoru od Jove Lazarevića se oprostio aktuelni predsjednik kluba Nemanja Ivanović. Meni je mnogo teško, ja stvarno mogu samo par reći da kažem. Ja se juče čuo i ovo smo realizovali, Bojan me zvao Mariju, njegovu unuku, i ona je tu nama pomogla. On je čovjek, duša čovjeka. Duša. Ne postoji dan da on me nije poslao do pregodljenog. Svake pripreme, pogledaj priprema, rakiju donese. Podržano, ne mogu, jer stvarno ne mogu. Mnogo mi je teško. Izvinjam se. Posle odlaska u penziju, Jova Lazarević i dalje je bio u Kolubari, a pre 15 godina je imenovan za počasnog predsjednika kluba. Uz Bojana Stevića, Milorada Grčića i Cigu Dojčinovića postavio je 2014. godine kamen temeljac za izgradnju modernog stadiona Kolubare.